U organizaciji odbojkaškog kluba Bihać u subotu će 25. septembra u sportskoj sali osnovne škole Kulen Vaku Forašac održati se 18. memorialni turnir Bihać 2021. Turnir se već tradicionalno organizuje u čast 7 članova uzornih sportaša i odličnih odbojkaša Bihaćkog kluba koji su živote izgubili u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Sašom Smiljanićem, članom uprave ovoga kluba, razgovarala je kolegica Maša Gaković-Nezirov. Od 1999. godine bihaćki odbojkaški i njihovi sportski prijatelji podsjećaju na Edina Bećiragića, Dževada Fajkovića, Hasana Softića, Samira Muslića, Asima Dupanovića, Aiduna Darević i Alana Dedića. Oni su za opstanak Bosne i Hercegovine dali najvrijednije što su mogli, svoje živote. Naše sjećanje na naše bivše članove, odnosno članove koji su poginuli od brane u oslobodilačkom ratu 92. 95. i dalje postoji. Znači, mi ovaj turnir 18. put državamo u njihov spomen i čast. Ove godine turnir će biti u novoj sportskoj dvorani osnovne škole Kulen Vaku Forašac u Orašcu. To je jedan način da se mi zahvalimo toj sredini za ovogodišnji kamp, za svu pomoć koju smo imali od direktorice, od vijećnika Zulića, od ljudi iz Vakufa gdje je bio onaj kamp, mislim smještaj kampa. Znači, to je jedan mali način da se mi njima odužimo, a usput i Orašac i Vakuf su prostor grada Bihaća. Znači, i oni zaslužuju da imaju sportske događaje, da djeca vide i druge sportove. Znači, odbojka dolazi u taj kraj. Za razliku od prethodnih godina, kada su na turniru učestvovale i ekipe iz Zadra i Siska, ove godine zbog koronavirusa na turniru će učestvovati samo ekipe sa područja Unsko-Sanskog kantona, odbojkaški klub Bužim, odbojkaški klub Mladost Bosanski Petrovac i domaćini odbojkaški klub Bihać. Ove godine su učesnici naši domaći klubovi, znači odbojkaški klub Bužim i odbojkaški klub Mladost Bosanski Petrovac. I normalno, mi domaćini od Bojkaš klub Bihać. Poziv je bio naših sportskih prijatelja koji su redovni učesnici ovoga turnira od Bojkaš kluba Sisak i Zadar. Međutim, mi smo zbog svih ovih parametara, zbog pandemije, znači pogoršavanja situacije, nismo htjeli da komplikujemo ni njima, ni sebi ovaj trenutak, jer ne znamo ni kakvu granicu oni mogu kao kolektivi preći i tako to, pa da ne bi bilo nekakvih situacija neželjeni. I ove godine smo propustili da oni gostuju, znači uz razgovor sa njima, iako su oni izrazili spremnost. Pa se nadam u iduće godine da će se stanje poboljšati i da će oni moći biti kao i uvijek naši dragi gosti. Opišite nam cjelokupni program. Evo ovako, znači u subotu 25. septembra je obilazak mezarja naših poginulih članova. To je 7 mezarja, 6 je na gradskom groblju Humci i jedno je u Gornjem Prekonju, Šarića Greblje. Znači, to je u 10 sati okupljanje na Humcima i onda ćemo obići mezare naših prijatelja, naših bivših igrača, Dževada Fajkovića, Edina Bećeragića, Aide Nadarević, Hasana Softića, Asima Dupanovića, Alana Dedića i Samira Muslića. Nakon Humaka ćemo onda u Šarića Greblje. U nedelju je sportski dio turnira, kao što sam naveo, bit će održan u Orašcu, u osnovnoj školi Kulen Vaku Forašac. Početak u 11 sati. Mi pozivamo stanovnike Orašca, Kulen Vakufa da dođu na turnir, da podrže učesnike i tim načinom odamo spomen i čast našim bivšim članovima. Nakon toga je zajednička večera ili kasni ručak sa svim učesnicima i porodicama poginulih članova, na kojima će oni imati priliku da razmijene svoje mišljenje, iskustva. Ja moram napomenuti da mi stvarno imamo dobru saradnju sa porodicama naših bivših članova poginulih u odbrambenom oslobodilačkom ratu, koje, koliko mi imamo osjećaj, jako cijene ovo što mi radimo. Sam pokazate da je 18. turnir dovoljno govori koliko mi brinemo o toj prošlosti.
Ovaj turnir je samo još jedan dokaz da odbojkaški klub Bihać nikad neće zaboraviti svoje bivše suigrače, ali i da će svakim njegovim budućim organizovanjem učiniti sve na promociji i ekspanziji ovog sporta.